Građevinsku sezonu u Babušnici odložila je vanredna situacija proglašena zbog problema sa bujičnim vodama koje su tokom obilnih padavina oštetile lokalne i makadamske puteve u brojnim babušničkim selima. U toku je popis načinjene štete, a Babušnica će tražiti i pomoć države, kaže za televiziju Pirot Ivana Stojičić, predsjednica opštine. Ove godine iz budžeta se izdvajaju značajna sredstva za sanaciju i rekonstrukciju lokalne infrastrukture, kaže Stojičićeva i dodaje da je država u posljednjih nekoliko godina također uložila mnogo novca u rekonstrukciju magistralnih i puteva prvog reda. Ove godine opština Babušnica za održavanje lokalnih puteva izdvojila je negde oko 40 miliona dinara. Tu ne računamo ulice i još neke izgradnju nekih puteva. Što se tiče državnih puteva, ja moram da kažem da je opština Babušnica u poslednje dve godine dobila ogromnu donaciju od države za uređenje državnih puteva. Kompletna deonica od Babušnice do sela Svođe u dužini od 19 km se radi i ove godine se završavaju ti radovi. Vrednost radova je negde oko 800 miliona dinara. Što je ogroman novac, morate priznati. Deonica na putnom pravcu Babušnica Zvonačka Banja od 4 km je takođe izgrađena u prošloj godini i ove godine očekujemo da se rekonstruiše putni pravac Babušnica Pirot u dužini od 6 km. To je jedino što je ostalo da bi cela ta deonica od Pirota do Babušnice bila uređena. Infrastrukturno uređenje započeto prošle godine biće nastavljeno i ove. Nastavljamo gdje smo stali, sad su nas malo poremetile ove bujične vode i poplave. Izdvojit ćemo neka sredstva s obzirom na vanredne situacije i stalne iz tekuće budžetske rezerve, tako da će ta ulaganja u putnu infrastrukturu lokalnu biti veća u odnosu na prošlu godinu. Opština Babušnica ne raspolaže velikim budžetom, te ju je pomoć države značajna u realizaciji većih projekata od opštih interesa za građane. Opština Babušnica je dobila ozbiljna sredstva od Ministarstva građevine. Zapravo, sada smo potpisali sporazum, očekujemo tu donaciju u narednom periodu. Mi smo dobili 1.700.000 € za ulaganje u infrastrukturu. Pre svega, u planu nam je da uredimo samo naselje Babušnica, trotoare i još neke ulice, ali i neke lokalne puteve iz te donacije. Pored novca za infrastrukturu, u ovogodišnjem budžetu planirana su i veća davanja za poljoprivredu i turizam, koji su prioritetni pravci razvoja ove opštine.